Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje MTH emisije na programu Televizije Vijesti. Ja sam Marija Racković. U mobilnom svijetu vjerovatno više ništa neće biti isto. Android ćemo morati da platimo, a time će, smatraju stručnjaci, većina pametnih telefona u Evropi poskupiti. Američki IT gigant mijenja način izdavanja dozvola za korištenje Androida u Evropi, što u prevodu znači da će Google proizvođačima takvih telefona naplaćivati aplikacije. To se odnosi kako na Play Store, tako i na ostale Google proizvode. Odluka je uslijedila nakon presude iz jula u kojoj je Evropska komisija odredila kaznu Googleu od 5 milijardi dolara da bi ga spriječila da Chrome i sve svoje ostale aplikacije za pretraživanje učini dominantnim u okviru Android operativnog sistema, te na taj način uništi konkurenciju. To znači da će zainteresovani proizvođači u buduće morati da plaćaju za određene stavke poput Play Store-a, koji se smatra vitalnim središtem Androida, ali je prije svega servis kompanije Google. Osnova Android operativnog sistema ostaće besplatna, ali ako proizvođači telefona i tableta sa područja Evrope žele Play Store i Google aplikacije, morat će da plate određene nadoknade. Time će, smatraju stručnjaci, većina pametnih telefona u Evropi brzo poskupiti. Iako je u mobilnom svijetu žestoka borba, iPhone XR, koji se narednih dana očekuje i na našem tržištu, već je poznato bit će najpopularniji ovogodišnji telefon. Kojoj god generaciji da pripadate, bilo da ste živjeli ili ne u doba bivše Jugoslavije, za zastavinu Fiću sigurno znate. Ona slavi 63. rođendan. U nekada najvećoj fabrici za proizvodnju automobila na Balkanu, Crvena zastava u Kragujevcu, po licenciji italijanskog Fiata 18. oktobra 1955. proizvedena je prva Fića, simbol tadašnje Jugoslavije i zaštitni znak jednog vremena. Najpopularniji Fiat svih vremena, Fiat 600, je tih davnih godina na našim prostorima osvojio sve simpatije javnosti, koja ga je veoma brzo iz milošte prozvala Fićom. Konstruisao ga je italijanski inženjer Dante Gicos, već poznat po potpisu na Fiatu 500, poznatijem kao Topolino. Tokom 30 godina proizvodnje, osim što je postao omiljeno vozilo za kraće relacije, Fića je svoju ulogu našao i kao službeno policijsko vozilo. Da bi izgledao atraktivno, mogao se naći i u kabriolet verziji, ali i raznim veselim bojama. Organizovane su automobilske trke, a kao naročita atrakcija sa njim se igrao fudbal na Tašmajdanu. Kragujevačka crvena zastava od 18. oktobra 55. do istog mjeseca 85. godine proizvela je gotovo milion primjeraka, pa je nezvanično proglašen nacionalnom klasom, a kako se ovo popularno vozilo proizvodilo i u Italiji, Austriji, Španiji i Argentini, sa proizvodnih traka je izašlo čak 2.695.000 ovih automobila u svim verzijama. O njenoj popularnosti svjedoči činjenica da se moralo čekati i do 3 mjeseca za isporuku iz salona. Auto nije bio toliko popularan zbog svojih performansi, jer nije ni bio posebno udoban, nego zbog činjenice da je bio jeftin i dostupan radničkoj klasi. Tadašnja Fića u rangu je današnjeg Opela ili Renaulta. 1968. za kupovinu novog automobila radnik je trebalo da izdvoji 18 prosječnih plata, a vozili su ga u mnogim službama od pomoći na putu do tadašnje milicije. Poslednja Fića iz kragujevačke fabrike izašla je davne 1985. godine, bio je to crveni model koji se i danas čuva u Zastavinom muzeju u Kragujevcu. Fiću je se ulica polako istisnula zastava 101, a poslednje je stigao jugo, no mnogi je i dan danas pamte kao simbol koji je nadživio jednu državu. Želeći da umire ili zabave djecu, roditelji im sve češće dopuštaju druženje sa tabletom i pametnim telefonom, što je po mišljenju psihologa velika greška. Muzika.
Uspavljivanje uz ekran prva je roditeljska greška. Ne samo da će se dijete gledajući neki sadržaj ili igrajući igru razbuditi, pa će mu trebati više vremena da zaspi, nego će vjerovatno i lošije spavati. Dokazano je da konzumiranje takvih sadržaja neposredno prije spavanja kod male djece ima za posljedicu manje REM faza, odnosno faza dubokog sna, koje su nužne za kvalitetan odmor. Zato djeca ne bi trebalo da gledaju u ekrane barem sat prije odlaska na počinak, upozoravaju psiholozi. Djeci do 2 godine ne bi, prema preporuci Američkog udruženja pedijatara, trebalo dopustiti da gledaju sadržaje na ekranu niti da se igraju pametnim uređajima. Nakon što dijete napuni 2 godine, možemo se dopustiti do 30 minuta na dan, pa svake godine tu granicu postupno pomjerati, a prije nego krene u školu, maksimalno pred ekranom može provesti 2 sata. To znači da se, ako je pogledalo cijelovečernji crtani ili dječji film, taj dan dijete više ne bi smjelo igrati tabletom. Naravno, nije dovoljno samo postaviti vremensko ograničenje, već treba nadzirati kakve sadržaje dijete gleda na ekranu, odnosno kakve igre igra. Agresivne sadržaje, od onih na YouTube-u pa do igrica, treba eliminisati, u čemu nam pomažu posebno dizajnirani programi. Upravo zato neki od vodećih tehnoloških proizvođača u svoje tablete ugrađuju sisteme uz pomoć kojih je moguće kontrolisati sadržaje za djecu. Čućemo u nastavku i koje novosti iz kompanije Emtel imaju za studente. Najveći crnogorski forum mladih održan je proteklog vikenda na Univerzitetu Crne Gore, a studenti su imali priliku da saznaju više o svijetu biznisa i ideja, kvalitetnom obrazovanju i daljem ličnom i profesionalnom razvoju. Za studenta medicine Nenada Rašovića učešće na forumu bila je, kaže, prilika koju nije želio da propusti. Smatram da je ovo velika prilika za nas kao mlade ljude, dakle kao studente, srednjoškolce ili dakle buduće zaposlene ljude, bilo u privatnom, bilo u javnom sektoru, prilika da se dobiju zaista nova saznanja i da se osnaži naš pokret ka inovacijama. Ovakav forum se održava u 120 zemalja svijeta, a cilj je da informiše mlade o neformalnom obrazovanju, ali i da smjernice za građenje buduće karijere. Generalni naš pokrovitelj i kako za ovaj forum, tako za cijelu organizaciju, jeste kompanija Emtel, koja također na ovom forumu ima svoje učešće i naravno može studentima da predstavi na koji to način oni sarađuju sa nama, šta oni to imaju da ponude studentima i koji su to koristi koje studenti mogu da imaju na taj način. Od zaposlenih u Emtelu mladi su imali priliku da čuju više o samoj digitalizaciji i savremenim trendovima u poslovanju, ali i da saznaju kako se kreira proizvod ili usluga koju će potrošač željeti. Što se tiče samih naših aktivnosti, mi ćemo još jednom predstaviti sve studentske priče i sve projekte za mlade ljude koje organizujemo i sprovodimo u Emtelu. Biće riječ i o digitalizaciji, a naše kolege iz digitalne fabrike pripremit će 2 interaktivne radionice za sve učesnike foruma. Što se tiče samog studentskog paketa i studentskih priča, još jednom ćemo sve prisutne upoznati sa svim mogućnostima koje imaju ako budu naši korisnici i ukoliko naravno prepoznaju sve ono što smo mi, naročito u ovoj školskoj godini, pripremili za naše studente. U posljednji godinu Emtel je generalni sponsor svih aktivnosti ISEC organizacije. Političari koji se ponašaju poput robota nisu ništa novo, no Pepper je prvi robot koji se ponaša kao političar. Pepper je nedavno u parlamentu odgovarao na pitanja političara i oduševio ih elokventnošću. Pojavio se ispred zastupnika kako bi odgovorio na pitanja o tome kako veštačka inteligencija može da pomogne u obrazovanju. Razvila ga je japanska kompanija SoftBank, a opremljen je sa 4 mikrofona, 2 HD kamere i ekranom osjetljivim na dodir, ugrađenim na grudima, dok je trenutno uključen u istraživanja na Londonskom univerzitetu. Ovdje se radi o pokazivanju potencijala robotike i veštačke inteligencije, odnosno vještina
koje može postići, rekao je predsjednik parlamentarnog odbora. Peper je sa svoje strane sjajno odradio posao u Skupštini i ocjenjen je kao elokventan, posebno kada su ga pitali kako roboti mogu doprinijeti društvu. Roboti će imati važnu ulogu, ali treba će i vještine koje su jedinstvene za ljude da osjete i shvate sve mogućnosti i prednosti tehnologije, rekao je Peper odboru na pitanje šta ljude čeka u budućnosti. A Kina će u naredne 2 godine lansirati prvi vještački mjesec koji će grad obasjati čak 8 puta jače. Kineski grad Chengdu otkrio je plan lansiranja prvog vještačkog mjeseca koji će moći da zamijeni uličnu rasvjetu. Vještački mjesec će biti sposoban da osvjetli područje široko od 10 do 80 km, a satelit će iskoristiti svjetlost koju daje mjesec i dodatno je povećati. Testiranje ove vrste rasvjete počelo je prije godinu i do sada su obezbiđeni svi uslovi za dalje poduhvate. Vještački mjesec koji će napraviti čovjek imaće posebni površinski omotač napravljen od ploča poput solarnih panela, koje reflektuju sunčevu svjetlost. Posebni detalji ovog podviga, datum lansiranja i kako će mjesec postaviti nisu otkriveni. Zvaničnici grada Chengdu kažu da se nadaju da će tako uštedjeti novac za uličnu rasvjetu, ali također podstaći razvoj turizma. A upravo u Kini niče najveće svjetsko arhitektonsko čudo. Devet godina nakon početka gradnje, 20 milijardi vrijedan most spojio je Hong Kong i Makao sa kontinentalnom Kinom i tako postao najduži most preko mora na svijetu. Dug 55 km most je trebalo da bude otvoren 2016. ali je sve odgođeno zbog neplaniranih radova. Dio je ključnih kineskih planova za formiranje obalskog regiona koji će pokrivati 56.500 kvadrata na jugu zemlje i 11 gradova uključujući Hong Kong i Makao u kojima živi 68 miliona ljudi. Zagovornici te ideje kažu da će se sada između dva grada putovati svega 3,5 sata i da će to omogućiti onima koji putuju zbog posla, ali i turistima da se lakše kreću ovim područjem. Ipak, vlasnici vozila u Hong Kongu neće moći da pređu most bez posebne dozvole, već će morati da se parkiraju u luci i pređu u autobus ili posebno iznajmljeno vozilo kada prođu kontrolu. Izgradnja mosta naišla je na oštre kritike u Hong Kongu, gdje smatraju da će grad biti preplavljen turistima iz kontinentalne Kine. Hong Kong je samo 2016. posjetilo 56 miliona turista, na izgradnju mosta potrošili su 9 milijardi dolara, iako je siromaštvo sve prisutno u tom gradu. Most je izgrađen od 400.000 tona čelika, 4,5 puta više nego Golden Gate u San Francisku, a projektovan je da izdrži zemljotrese od 8 stepeni po Richteru, super tajfune i udare velikih brodova. Također sadrži 6,7 km dug tunel za izbjegavanje gužvi preko bisarne obale, koji se prostire preko dva vještačka ostrva od po 100.000 kvadrata smještenih u plitkim vodama. Iako je veliki inženjerski poduhvat, most je izazvao i druge kontroverze. 7 radnika je stradalo tokom izgradnja, čak 275 ih je povrijeđeno. Zvaničnici u Hong Kongu su ranije za to krivili nedostatak radne snage, a sud je ove godine zbog tih slučajeva kaznio nekoliko građevinskih kompanija. Ako smatrate da je vrijeme za novi televizor, iz MTEL-a imaju super akciju. Kompanija MTEL je za sve svoje korisnike box paketa pripremila sjajnu ponudu televizijskih uređaja i to na rate počev već od 7 eura mjesečno. Od sada, uz bilo koji od box paketa iz ponude, korisnici mogu kupiti sljedeće TV uređaje: Samsung od 43 inča Ultra HD ili model GVC od 55 inča uz mjesečnu ratu od samo 13 eura. Samsung 43 inča je za 12 eura mjesečno dostupan, a modele GVC od 49 inča možete kupiti po cijeni od 10 eura i GVC od 43 inča po cijeni od samo 7 eura mjesečno. Podsjećamo da box paketi imaju najviše televizijskih programa na crnogorskom tržištu, čak preko 200 kanala, za sve uzraste i interesovanja. A internet brzine u našim paketima dostižu čak i do 100 megabita u sekundi.
takođe. Najpovoljniji razgovori u fiksnoj telefoniji su samo u box paketima. Sve navedene uređaje možete kupiti na 6, 12, 24 i 48 mjesečnih rata po maloprodajnoj cijeni uz sve box pakete. Koliko god da vas frustriraju vozači koji koriste telefon dok voze, to ipak nije problem koji postoji samo kod nas. Pogledajte u nastavku kako se neke evropske zemlje bore sa tim. Ovaj saobraćajni prekršaj česti je i u Holandiji, ali takve vozače nije uvijek lako uhvatiti na djelu. Zato policija pokazuje inventivnost i smišlja interesantan pristup kako da otkrije vozače koji krše propise i ugrožavaju bezbjednost saobraćaja. Kako bi ih uhvatili na djelu, službenici se voze neobilježenim turističkim autobusom i iz kabine špijuniraju vozače koji razgovaraju telefonom dok su za volanom. Kako se navodi, na ovaj način je samo u posljednjih nekoliko dana u oblasti istočne Holandije uhvaćeno preko 700 vozača automobila i kamiona kako koriste telefon na autoputu. Policajci imaju odličan pregled situacije iz autobusa i lako uoče one koji krše propise i identifikuju vozila za čijim su upravljačem. Podaci se zatim prosljeđuju patroli na tom dilu autoputa koje zaustavlja prekršioce. Kazna za one koji razgovaraju mobilnim za volanom iznosi 230 eura plus administrativna taksa od 9 eura. Uprava policije Istočne Holandije saopštila je da su za 3 dana naplatili kazne u vrijednosti od preko 100.000 eura. Ako želite da postignete uspjeh u poslovanju i postanete dio druge Startup Akademije, imamo u nastavku za vas korisne savjete. Ako imate dobre ideje koje smatrate da možete uspješno realizovati za drugu generaciju MTEL-ove Startup Akademije, možete se prijaviti do 1. novembra. Sve informacije možete naći na sajtu Digitalne fabrike, gdje vas čeka i forma za prijavu. Očekujemo 1. novembra kada se završe prijave da odmah kreće klasifikacije i već do 5. novembra da krenu meet-upovi, da krenu mentorske sesije, infodani i obuke svih prijavljenih. Iz MTEL-ove digitalne fabrike smo dužni da ih obavijestimo da ne moraju da imaju formiran tim baš prvog dana, da se tim može formirati u hodu, a također želimo da ih obavijestimo da tokom trajanja cijele akademije mogu da koriste potpuno besplatno svaku prostoriju MTEL-ovoj digitalnoj fabrici i da dobijaju savjete od svih zaposlenih, ne samo MTEL-ove digitalne fabrike, već i cijele kompanije MTEL. Dakle, na raspolaganju su im i pravnici, i ekonomisti, sve što treba da znaju koliko, na primjer, neko od njih želi da registruje svoju firmu. Razviti ideju na konkurentnom tržištu nije lako, a kandidati će u tom smislu imati i pomoć Beogradskog ICT huba sa kojim digitalna fabrika sarađuje na ovom projektu. Bitno je, kaže Maraš, da ideje budu konkretne i usmjerene na određeni biznis. Na kraju tromjesečne akademije biće procijenjeno da li se određene ideje uklapaju u strateški razvoj kompanije MTEL, što podrazumijeva vrijednu novčanu investiciju. Tokom 3 mjeseca, koliko će trajati Startup Akademije, očekuje ih intenzivan rad, intenzivno učenje, mentorske sesije sa mentorima iz ICT Huba iz Beograda koji već imaju bogato iskustvo u organizovanju akademija tog tipa i bogato iskustvo sa ulaganjem u startupove. Tako da će oni naučiti kako da predstave svoju ideju, kako da ideje naprave uspješan biznis i kako da dobiju investiciju, ono što najviše zanima sve njih. Zamolila bih sve timove koji imaju neku konkretnu ideju da je stave na papir i da se prijave za drugu Startup Akademiju MTEL-ove digitalne fabrike, jer možda je naša Startup Akademija baš njihovih 5 minuta koji su čekali cijelog života. Na kraju jedna zanimljivost. Čak i ako niste ljubitelj tetovaža, nećete ostati ravnodušni kada vidite rad jednog američkog tatu majstora. Specijalnost poznatog Amerikanca su 3D tetovaže, a naredni primjeri iz njegovog opusa izgledaju kao ništa što smo ranije imali prilike da vidimo. On koristi geometrijske oblike, najčešće petougaonike, kako bi na što bolji način stvorio iluziju dubine na svojim tetovažama. Optička varka je kompletirana odgovarajućom pozadinom iza ovakvih oblika, koja je uglavnom urađena u tradicionalnom stilu. We'll be right back.
Ovako su događaji na tehnološkoj svjetskoj sceni izgledali iz našeg ugla. Činjenica je da trendovi brzo dolaze, ali istom brzinom i odlaze. Pratite aktuelnosti svake srijede od 17.30 u našoj MTech emisiji, naravno samo na programu Televizije Vijesti. Prijatan dan!